Srpska pravoslavna parohija Batrovci organizovat će jedno predavanje 11. januara u Šidskoj biblioteci sa početkom 18 časova. Predavanje koje će se održati povodom obeležavanja jubileja 800 godina autokefalnosti, a predavač bit će dr. Boris Stojkovski, profesor istorije na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Novom Sadu, a sama tema je Sveti Sava i autokefalnost, znači da će nam govoriti o samoj ulozi Svetoga Save u dobijanju autokefalnosti, kao i o značaju autokefalnosti za Srpsku pravoslavnu crkvu, a naravno za sam srpski vjerujući narod, koliko je značaj sama autokefalnost koju smo dobili, koju je izdejstvovao Sveti Sava. Inače, dr. Boris Stojkovski je poznat ovako istoričar, koji je priznat ne samo kod nas, već i u inostranstvu. Održava je nekoliko predavanja, učestvovao nekoliko načina skupova, simpozijuma i kod nas u Srbiji i izvan Srbije. Pogotovo je veoma cenjen u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, naravno strane Pravoslavnog bogoslovnog fakulteta u Beogradu, gdje su ga uvek i pozivali da bude gost i koji je, da kažem, ovako i veoma cenjen kao profesor istorije. Naravno i naš vladika episkop Vasilije ga je nekoliko puta isto ga je angažao za neke knjige i za neke, dakle, neke projekte, da je on uvek sa velikom sa voljom prihvatao da pomogne crkvi, tako da imamo zaista jednog čovjeka ovako visokog ranga, priznatog, i možemo slobodno pohvaliti da smo možda i prvi koji, eto, u godini jubileja obeležavamo ovaj veliki događaj i organizujemo jedno predavanje.